Što za mene znači fotografija? Antonija Blače. Meni fotografija apsolutno ništa ne znači u životu. Mislim, za neke bitne stvari ništa. Ali kad jednom se dogodi da neka moja slika negdje izađe, da mi postaje silno bitno. Jer ipak nekako, ono, što je fotka ljepša, to se sam sebi draži.